Poremećaji na svjetskom tržištu uticali su negativno i na poljoprivrednu proizvodnju. Rekordne cijene mineralnih đubriva i goriva i nezapamćena suša proteklog ljeta rezultirale su smanjenjem poljoprivrednih gazdinstava, kažu poljoprivrednici. Dodaju da je pred njima još jedna izazovna godina. To su veliki izdaci bili, mala je zarada bila, a osjetili smo svi smo sad u manjku silaže i te kavaste hrane zbog nedovoljno bačenih đubriva. U ovoj godini očekujemo znači normalizaciju na tržištu, znači da jednostavno se to iskristalizira, da jednostavno nema daljih poskupljenja, čak što više pošto imamo informaciju da su, da kažem, neki inputi su znači oslobođeni uvoza kod carine, tako da očekujemo znači da će doći tu do pada cijena. Iako će u ovogodišnjem budžetu Federacije za poticaje u poljoprivredi biti izdvojeno 164 milijuna maraka, zbog poskupljenja repromaterijala poljoprivrednici u Federaciji smatraju da će biti teško održati postojeću animalnu i biljnu proizvodnju. Zbog toga su na današnjem sastanku Udruženja poljoprivrednih proizvođača Federacije u Tuzli poseban akcent stavili na donošenje adekvatnog programa raspodjela novčanih poticaja, od čega će, kako kažu, ovisiti dalji opstanak poljoprivrede u Federaciji. Mi smo iscrpljeni kako psihički i fizički, tako i financijski. Bez dobri raspodjeli novčanih sredstava koji su budžetom planirane za ovu godinu, sigurno da poljoprivredna proizvodnja neće opstati dugo. Imamo taj budžet od 164 miliona na Federaciji koji bi trebao da se realizira onako kako bi, evo, danas mi ovdje sa zaključnjima svojim donijeli. Mislim, nećemo tražiti ništa nemoguće, samo da ta sredstva budu raspoređena onako kako je realno. Iako je budžet od 164 miliona veći za 58 miliona od prošlogodišnjeg, poljoprivrednici smatraju da nije dovoljan za povećanje proizvodnje. Dodaju da bi bili zadovoljni sa zakonskim minimumom, a to je 3% sredstava od usvojenog budžeta. Ovaj budžet od 164 miliona, hajmo reći, nije nedovoljan, već je taj budžet samo da bi mi poljoprivredni proizvođači ostali naše farme, tako reći, u životu. Međutim, očekujemo mi i taj rebalans budžeta da ćemo u toku godine bar stići do tog zakonskog minimuma od 3%. Svaki farmer će biti najzadovoljniji kad njegova proizvodna cijena proizvoda bude koštala prodajnoj cijeni plus 10%. Ako mi ne tražimo nikakve milione, mi ne tražimo ništa, mi jednostavno tražimo da naša svaka proizvodnja na farmama, na poljima treba da pokrije sve troškove proizvodnje i da te od proizvoda zaradimo 10% da bi mogli servisirati svoje primanje koje se raspoređuje da li na sopstvenu platu ili ako su veće firme u pitanju da plate radnika. Podsjećamo, federalni budžet za poljoprivredu usvajanjem amandmana uvećan je za 4 umjesto za obećana 42 miliona i sada iznosi 164 umjesto 202 miliona koliko su poljoprivrednici očekivali.